Poštovani gledalci, pratite kanal Televizije Istok, na programu je Infoblok koji započinjemo pregledom najvažnijih događaja. U Zaječaru je organizovan sajam organizacija civilnog društva Istočne Srbije. Promotivna kampanja Turističke organizacije Srbije namenjena domaćim gostima u cilju predstavljanja turističke ponude naše zemlje u letnjem periodu nastavlja se i ove godine pod sloganom Vidi Srbiju, savršen odmor ti je na dohvat ruke. Zaječar je jedan od gradova u kome je održana manifestacija Noć knjige. Oblačno i kišovito posljednjeg dana vikenda, temperatura oko 22. podeljka. Na 101. sednici opštinskog veća u Negotinu, nakon razmatranja, usvojen je predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Negotin za 2017. godinu sa izmenama i dopunama kadrovskog plana za ovu godinu. Razlozi za drugi rebalans budžeta su unošenje sredstava po završenom računu budžeta za 2016. godinu, promene koje proističu iz potrebe pokretanja postupka likvidacije Zavoda za urbanističko planiranje i projektovanje, potrebe izmene plana kapitalnih investicija. Većnici su usvojili jednoglasno nakon razmatranja predlog odluke o subvencionisanju linijskog prigradskog prevoza putnika na teritoriji opštine Negotin. Jednogodišnja praksa u primjeni ugovora o poveravanju komunalnih delatnosti linijskog prigradskog prevoza putnika na teritoriji opštine Negotin ukazuje da su prihodi prevoznika od prodatih prevoznih karata neznatni, te se može zaključiti da prevoz koriste građani posebno osetljivog socijalnog statusa. Opština Negotin ovom odlukom želi da omogući najširoj populaciji uslugu prigradskog prevoza, jer su korisnici prvenstveno lica koja zbog materijalnih ili psihofizičkih razloga nisu u mogućnosti da koriste najčešće alternativne vidove prevoza. Razmatrani su i usvojeni predlozi odluka o maksimalnom broju zaposlenih na neodređeno vreme u sistemu lokalne samouprave opštine Negotin za 2015. godinu, zatim prestanku funkcije delova puta i odluka o pristupanju izradi lokalnog akcionog plana za mlade. Razmatran je i usvojen predlog rešenja o davanju saglasnosti na prvu izmenu i dopunu programa poslovanja javnokomunalnog preduzeća Badnjevo Negotin za ovu godinu, s obzirom da je došlo do statusne promene koja je usledila zbog pripajanja javnog preduzeća za građevinsko zemljište komunalnom preduzeću, zatim usvajanja aneksa posebnog kolektivnog ugovora za javno preduzeće u komunalnoj delatnosti i donošenje novog zakona o javnim preduzećima koji predviđa naknade za predsednika i članove nadzornih odbora. Većnici su razmatrali i usvojili predlog rešenja o obrazovanju Komisije za koordinaciju inspekcijskog nadzora iz izvorne nadležnosti opštine Negotin i rešenje o davanju saglasnosti na odluku o izmenama i dopunama Statuta Doma kulture Stevan Mokranjac. Regionalna agencija u saradnji sa Takso resursnim centrom građanske inicijative i Kancelarijom za saradnju sa civilnim društvom Vlade Republike Srbije u Zaječaru je priredio sajam organizacije civilnog društva Istočne Srbije Građani u akciji. U okviru sajma, pored predstavljanja učesnika na štandovima na trgu, u prostorijama Rarisa organizovan je i medijski kutak. U saradnji sa Takso resursnim centrom građanske inicijative i Kancelarijom za saradnju sa civilnim društvom Vlade Republike Srbije, Raris je u Zaječaru organizovao sajam Organizacija civilnog društva Istočne Srbije Građani u akciji. Isti je imao za cilj da građanima Istočne Srbije predstavi čime se bavi organizacija građanskog društva Udruženja građana koja deluje na našoj teritoriji i šta ista radi za svoju organizaciju, a što je od izuzetnog značaja. Nama je zadovoljstvo da ovaj skup organizujemo zajedno sa Kancelarijom za saradnju sa civilnim društvom i sa građanskim inicijativama, sve to uz podršku Takso programa, grada Zaječara i danas, ako nas vreme posluži, građani će imati priliku da se upoznaju šta više od 20 organizacija iz našeg regiona radi. Kao što možete da vidite, kao što će građani moći da vide, ovde na ovim štandovima je zaista bogat izbor i materijala i može da se razgovara, jer više od 100 učesnika danas, više od 100 predstavnika organizacije građanskog društva iz našeg regiona je ovde danas da pokaže građanima šta radi, da razgovara s njima i da malo svi iniciramo građane da se uključe, jer ovo je naš grad, naš region i od nas zavisi kako ćemo ovde živeti. Uključivanje građana u sve procese, pa i ove i demokratske procese i procese odlučivanja je značajno i sve ovo što rade ove organizacije, svaka ona predstavlja neku ciljnu grupu, kao što planinari
ovde okupljaju one koje zanima planinarenje, kao što imamo organizacije koje okupljaju ljude sa posebnim potrebama, one koji se bave volontiranjem. Svako daje neki doprinos koji se ponekad i ne vidi ili možda čak i ne razume dovoljno. Svi oni pokušavaju da nešto urade kako bi zajednici bilo bolje i to je, ja mislim, najznačajnije da i oni koji, građani koji nisu uključeni u ovakve akcije i ovakva udruženja, malo vide šta se sve radi, pa možda nađu neko svoje mesto i sutra se oni uključe, jer ako svi samo sedimo kući i čekamo da neko drugi nešto uradi za nas. U okviru sajma, između ostalog, organizovan je i medijski kutak, čiji je cilj da unapredi mehanizam saradnje medija pomenutih na lokalu. Medijski kutak je skoro uveden u okvir sajma organizacije civilnog društva ili ti udruženja građana, kako je zapravo bolji naziv i razumljiviji našim građanima. A medijski kutak sam po sebi je uveden upravo zbog toga što postoji ogromno nerazumevanje između članova udruženja i građana uopšte o tome čime se udruženja bave, šta to oni zapravo rade i kome to može da koristi. Međutim, svedoci smo da mediji često nisu zainteresovani za te super dobre stvari koje radi civilno društvo, a to je zato što nekad se dešava da civilno društvo nije u stanju da to predstavi na odgovarajući način. Zbog toga je medijski kutak uveden kako bi oni u direktnom kontaktu sa novinarima čuli na koji način mogu da poboljšaju ono što oni pišu i šalju medijima i kako da im saopštenje bude objavljeno, kako da to što oni rade, što je značajno za njihovu zajednicu i za sve građane, bude i medijski predstavljeno u javnosti. Svoj rad na štandovima na trgu u Zaječaru izložilo je veliki broj udruženja građana iz Borskog i Zaječarskog okruga sa preko 100 učesnika, odnosno izlagača. A isti su otvorili Bojana Selaković, direktorka Takso Resorni centar građanskih inicijativa, Danilo Rodić, savjetnik Kancelarije za saradnju sa civilnim društvom Vlade Republike Srbije, Zvonko Damjanović, predsjednik građanske čitaonice Evropa i Vladan Jeremić, direktor Regionalne razvojne agencije Istočne Srbije. Zaječar se i ove godine pridružio 16. regionalnoj akciji Noć knjige u organizaciji Lagune i knjižarskog lanca Delfi. Manifestacija koja promoviše čitanje i knjigu u Zaječaru je za ljubitelje pisane reči organizovana u knjižari Kaligraf. Za nama je 16. regionalna Noć knjige, manifestacija koja promoviše čitanje i knjigu i koja je prva po veličini posle Beogradskog sajma knjiga. Manifestacija čiji je idejni tvorac izdavačka kuća Laguna u Zaječaru je organizovana po 13. put. Ovaj skup uvek izaziva veliku pažnju čitalaca, ali i kupaca, pošto su tokom te noći i veliki popusti. Inače se održava dva puta godišnje, uvek negde sredinom juna i sredinom decembra. Ova letnja je interesantnija za one koji vole, uslovno rečeno, lakše ili light štivo, pred godišnji odmor kada nam je potrebno da pobegnemo malo od svakodnevice. I uvek se više traže romani u toj letnjoj akciji, za razliku od decembarske kada se kupuju i dečje knjige i knjige za poklone koji dolaze na ovu godinu, Božić i slično. A u ovom trenutku ne mogu da kažem šta je najinteresantnije, pretpostavljamo da će među najtraženijim knjigama na kraju dana kad budemo završili posao biti Jelena Bačić-Alimpić, Nigde nemate, možda Jun Esbe, njegov novi roman Žeđ, možda nešto što je baš danas izašlo iz štampa, a inače je u prodaji danas, mislim, negde 15 novih Laguninih naslova. I ovog puta Noći knjige priključile su se brojne biblioteke u gradovima širom Srbije, pa tako i u Zaječaru, koje su sugrađane obradovale popustima za godišnju članarinu, ali organizovale specijalne programe. Inače, želja organizatora je da i ova manifestacija ostane u sećanju po knjizi koja će, nadamo se, na bolje promeniti i nečiji život. Tvrđava Ram kod Velikog Gradišta obnavlja se posle 6 vekova. U njenu rekonstrukciju kao turistički potencijal Turska i Srbija ulažu više od 1,1 milijun evra. Potpredsednik tehničke vlade i ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić obišao je radove na rekonstrukciji pomenute tvrđave, koja predstavlja značajan turistički potencijal ne samo Velikog Gradišta, već i ovog dela Srbije.
Ova tvrđava predstavlja značajan turistički potencijal ne samo Velikog Gradišta, već i ovog dela Srbije, rekao je potpredsednik tehničke vlade i ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić. On je na obilasku radova dodao da 600 godina ništa nije učinjeno da se tvrđava rekonstruiše, a da su sad radovi na rekonstrukciji u toku, zahvaljujući Turskoj agenciji za saradnju i koordinaciju. Od 2013. godine do trenutku kada projekat bude završen, ovdje će biti uloženo preko 1.100.000 evra i to su značajna sredstva koja će omogućiti da ova tvrđava bude mesto koje će obilaziti domaći i inostrani turisti. Naš cilj jeste da na taj način povećamo turističku ponudu, da je obogatimo ne samo kad govorimo o Velikom Gradištu, već da to bude zajednička turistička ponuda nekoliko opština, pre svega Golubca i Požarevca, da imamo jednu kulturnu turističku rutu koju ćemo ponuditi domaćim i inostranim turistima, koja će podrazumijevati obilazak Viminacijuma, Ramske tvrđave i Golubačke tvrđave. Da posjetim da Golubačka tvrđava je također u fazi rekonstrukcije. Prošle nedelje su odobrena dodatna sredstva od strane Evropske unije iz IPA projekta 2016. godine, koja će omogućiti da u potpunosti bude rekonstruisana i Golubačka tvrđava. Dakle, naš cilj jeste da povećamo broj posjeta i broj turista ovdje u Velikom Gradištu za 20% odmah nakon što tvrđava bude završena. Ambasador Turske u Srbiji, Tanju Bilgić, rekao je da je važno da se nastavlja izgradnja mostova saradnje između Srbije i Turske. On je naveo da je Turska zadovoljna što u tome može da pomogne, navodeći da je sljedeći stepenik nakon rekonstrukcije dolazak još više turističkih gostiju iz Turske, ali i drugih zemalja. Ministar Ljajić je ponovio da je cilj da se poveća broj turista u Velikom Gradištu za 20% odmah nakon što tvrđava bude završena. Kako kaže, nakon toga i posle dodatnih ulaganja i investicija koje ćemo imati u ovom delu zemlje, cilj je da taj procenat i rast broja turista bude i do 30%. Promotivna kampanja Turističke organizacije Srbije namenjena domaćim gostima u cilju predstavljanja turističke ponude Srbije u letnjem periodu nastavlja se i ove godine pod sloganom Vidi Srbiju, savršen odmor ti je na dohvat ruke. Cilj kampanje je udruživanje snaga i kapaciteta privatnog, javnog, civilnog sektora i profesionalnih udruženja u promociji ponude Srbije u predstojećem letnjem periodu, kao i prilika da se promoviše subvencionisana mera Vlade Republike Srbije, vaučeri za odmor u Srbiji u realizaciji Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija. Turistička organizacija Srbije promovisaće turističku ponudu naše zemlje u predstojećem letnjem periodu i pozivaće domaće goste da svoj letnji odmor ili njegov deo provedu na destinacijama širom Srbije putem jake medijske kampanje, kao i promotivnim događajima na trgovima u 4 grada u Srbiji, među kojima je prvi Niš. Turistička organizacija Srbije ove godine opet u Nišu, nakon prošlogodišnjeg karavana Moja Srbija, ove godine u okviru letnje turističke kampanje Vidi Srbiju, savršen odmor ti je na dohvat ruke. Naravno, posle Niša odlazimo u Čačak, Novi Sad i Beograd i naravno nakon regionalne kampanje koja je bila veoma uspešna, koju smo imali u Sofiji, Temišvaru, Ljubljani, Banja Luci i Podgorici. Ove godine su nas podržale lokalne turističke organizacije iz cele Srbije i udruženja. Naravno, cilj ove kampanje je da se predstavi celokupna turistička ponuda Srbije i naravno 5 festivala koje mi promovišemo ove godine, kako na globalnom nivou, tako i na našem domaćem terenu. Pored Niša, promotivni događaj biće organizovani i u Čačku, Novom Sadu i Beogradu. Program promotivnih aktivnosti u gradovima održavaće se od 18 do 21 časa i uključivaće deljenje promotivnog materijala, animaciju, od 18 do 21 časa program na bini Turističke organizacije Srbije uz predstavljanje turističkih organizacija i Srbije, kao i promociju najvećih festivala u našoj zemlji.
Na velikoj sceni u negutinskom selu Štubik 18. juna počinje tradicionalna manifestacija narodnog stvaralaštva 45. krajinski običaj koji se priređuje u spomen učesnicima čuvene bitke kod Štubika i Malajnice 1807. godine. Pomenuta manifestacija traje dva dana, a organizator krajinskih običaja je Dom kulture Stevan Mokranjac, suorganizatori Mesna zajednica Štubik, Kulturno-umetničko društvo Prerast i Osnovna škola Hajduk Veljko i Štubika uz pokroviteljstvo opštine Negotin. Na gradskoj plaži na Dunavu u Kladovu počela je ovogodišnja sezona kupanja. Zaposleni u radnoj jedinici čistoće javnog preduzeća Komunalac na vreme su uredili plažu. Na suncobranima je zamenjeno 35 pečurki i desetak polomljenih stubova. Sakupljena je trava i otpad tako da su stvoreni uslovi za boravak kupača na plaži. Odličan izbor, meso kombinat Promet Leskovac. Portal Zaječar, generalni uvoznik i distributer kotlova Defro. Najveći proizvođač kotlova u Poljskoj kao i jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom Nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije. Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje. Automatsko loženje i kontrola sagorevanja je sa ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili ovsom. Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja namenjena je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro kotlovi su opremljeni kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Uz ugradnju dopunskih modula moguća je kontrola kotla iz druge prostorije putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar, 019 42 4244. U istočnoj Srbiji u nedelju umereno do potpuno oblačno i svežije sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Duvaće umeren do jak severozapadni vetar. Minimalna temperatura od 10 do 14, maksimalna dnevna od 16 do 22 stepena. U nedelju će oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom biti u severozapadnim i jugoistočnim predelima Evrope, na zapadu Skandinavije i na severu Rusije. U ostalim predelima biće uglavnom suvo i sunčano. Najhladnije vreme očekuje se na istoku Balkana sa temperaturom ispod 20, dok će najtoplije biti u Španiji i Portugaliji sa dnevnim maksimumom i preko 40 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu posljednjeg dana vikenda umereno do potpuno oblačno i svežije, ponegde sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Krajem dana sa severozapada očekuje se smanjenje oblačnosti. Najviša temperatura će biti u intervalu od 17 do 26 stepeni. U Srbiji 18. juna umereno do potpuno oblačno i sveže za ovo doba godine, sa kišom, ponegde sa pljuskovima i grmljavinom. U Bačkoj će tokom jutra biti vedro, duvaće umeren do pojačan povremeno i jak severozapadni veter. Minimalna temperatura od 10 do 14, najviša dnevno od 15 na jugu do 25 stepeni koliko se najavljuje za krajnji sever Srbije. U istočnom delu naše zemlje u nedelju pre podne oblačno, povremeno sa slabom kišom, a popodne oblačno ali suvo vreme. Duvaće umeren veter, minimalna temperatura 14, dnevni maksimum 22 stepena. Narednih dana sunčano od sredine nedelje i toplije. Bili su to, poštovani gledalci, događaji koji su obeležili početak vikenda u istočnoj Srbiji. Hvala na pažnji i prijatno u nastavku programa.